Grazie. Madonna. Cioè. Tan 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 tan, idemo. Modernizacija klasična. Kaka je ovo geto? Hello! Oli lo! Tutu bau! Kakve su ovo legendice? Ćao! Aja! Šta je ovo, brate? Frizera je u kraju. Kako je ovdje do jaja? A, nisam vidio života, a pletu kike, ovako. Yeah. Yeah. Miau, miau, miau. Thank you.